Vijest da će glavni pregovarač Crne Gore s Evropskom unijom Predrag Zenović biti nosilac liste pokreta Evropa Sad na izborima u Budvi kao nestranačka ličnost izazvala je brojne reakcije i kritike NVO sektora i političara. Dok su oni mišljenja da Zenović time partijski interes stavlja ispred državnog, on poručuje da brigu razumije, ali da vrlo kratka kampanja nije i neće ni na koji način ugroziti njegov rad kao glavnog pregovarača. Upravo razlog da uđem u cijelu priču, da pritom ostanem nestranačka ličnost, duguje ne samo nekom mom uvjerenju da možda partijski angažman nije nešto što bih poželio za sebe, nego istovremeno i jedno moje uvjerenje da pozicija glavnog pregovarača mora ostati van te neke partijske boje u ovom trenutku do kraja ovoga cijeloga procesa i ono što je vrlo važno, do prve naredne važne tačke za evropski put Crne Gore, a to je dobijanje Ibara, ja ostajem u punom kapacitetu i posvećenosti glavni pregovarač Crne Gore s Evropskom unijom. Upitan zbog čega se tek nakon nepuna 4 mjeseca na poziciji glavnog pregovarača odlučio da bude i nosilac liste na izborima, Zenović objašnjava da to vidi i kao evropski put za samu Budvu. Mislim da je ovo u suštini jedna priča o gradu koji ima veliki potencijal, koji je nažalost neiskorišćen i jedna moja zaista legitimna, čini mi se, odluka i pravo da u političkoj borbi jednog subjekta pomognem, a sve sa ciljem da neka se nova ideja i novi pravac i nova šansa kandiduje za grad Budvu. Ne doživljava izborni proces u Budvi kao kandidaturu za prvog čovjeka grada, već za jednu novu koncepciju vođenja i upravljanja njime, ali jasan je i što se tiče pozicije predsjednika opštine po svršenim izborima. Ukoliko pokret Evropa Sad, odnosno lista koju predvodimo, to je lista Budva ima šansu, koju čine pokret Evropa Sad, Nova Budva i Slobodni građani, ukoliko ta lista bude imala najveću podršku građana Budve, odnosno na sve druge političke grupacije i liste, naravno, prihvatit ću novu okolnost i povjerenje i obavezu koju imam prema svojim sugrađanima i bit ću prvi čovjek grada, bit ću predsjednik opštine Budva. Da svoje pregovaračke obaveze ne zapostavlja, Zenović potvrđuje konstantnim ispunjavanjem obaveza na relaciji Podgorica-Brisel, te kaže da je sve što je vlada do sada obećala u procesu prema Evropskoj komisiji i ispunila i da je loptica sada u dvorištu Skupštine koja treba da usvoji čitav niz zakonskih rješenja. Posla nas još, kaže, čeka, ali on ide dobrom dinamikom. Saglasan je i sa ocjenom šefice delegacije Evropske unije u Podgorici da dobijanje Ibara nije završena priča. To nije kraj. To je možda neki novi početak ili nova faza i puno toga iščekuje Crnu Goru na ovom putu, puno složenih elemenata tog cijelog pregovaračkog procesa. Zabrinutost oko političkog konteksta kada je u pitanju Ibar, mislim da u ovom trenutku ne postoji puno elemenata za takvu zabrinutost, ali da svakako svi akteri u ovom društvu moraju biti na istom traku. Mišljenje je i da su vlasti, opozicija, ali i cjelokupno društvo u tom smislu svjesni ozbiljnosti trenutka i da je Ibar nacionalni interes. Da smo na dobrom putu, nedavno je potvrđeno i usvajanjem plana rasta za Zapadni Balkan, na osnovu kog Crna Gora ima pristup oko 400 miliona eura povoljnih kredita i bespovratnih sredstava. Vrlo je važno, taj prvi korak je napraviti jednu reformsku agendu koja će vrlo uskoro biti usvojena od strane vlade i gdje su svi elementi sistema dali svoje inpute u kojim segmentima treba i na koji način vezati određene reformske procese sa nekim važnim projektima. Tako da finansiranje tih projekata na neki način je uvezano sa tom reformskom agendom. Zato je, zaključuje Zenović, jako važno istrajati i sprovoditi evropsku agendu, a samim tim uskratiti pravo bilo kojoj zemlji članici da dovede u pitanje bilo koju isplatu rate koja je predviđena novim planom rasta, koji je za sve zemlje Zapadnog Balkana vrijedan oko 6 milijardi eura.